Pili Mini Metal je inovativna proizvodna tvrtka s dugogodišnjim iskustvom na području obrade metala, te proizvodnjom i montažom čeličnih, aluminijskih i inoks konstrukcija. Vodeći smo u Hrvatskoj u djelatnostima laserskog rezanja metala, preciznom kutnom savijanju limova, linijskom rezanju metala, zavarivanju. Lasersko rezanje metala. Prednost laserskog rezanja metala su visoka preciznost do 0,05 mm, vrijeme rezanja i optimizacija, to jest ušteda na materijalu u odnosu na klasično rezanje škarama ili sličnim strojevima. Uz novu fiber tehnologiju, ovakva vrsta rezanja jedna je od najekonomičnijih vrsta rezanja. CNC Upcant Preša. Ovi strojevi omogućuju precizno kutno savijanje limova, stvarajući dijelove raznih oblika i dimenzija. Napredni upravljački CNC sustav omogućuje programiranje kutova savijanja, radijusa i pozicioniranja. Uz 5-osni sustav, završni oblici i dimenzije su kontinuirano precizni. CNC hidraulične škare. Ovaj stroj omogućava brzo i ekonomično linijsko rezanje metala do 6 mm debljine i 3 metra dužine. Zavarivanje. Vršimo više metoda zavarivanja uz REL, MIG-MAG i TIG postupke. Zavarivanja vršimo i najnovijom tehnologijom zavarivanja laserom. Pogodnost laserskog zavarivanja su mogućnost spajanja preciznih osjetljivih dijelova i dijelova osjetljivih na toplinu. Ovakav način zavarivanja ima malu zonu utjecaja topline i male deformacije materijala. Spojem gore navedenih tehnika obrade metala stvaramo proizvode za industriju i kućanstvo. Naši montažno-demontažni sistemi čeličnih konstrukcija za sve vrste objekata, a po zahtjevu klijenata, u potpunosti zadovoljavaju sve tehničke i građevinske standarde. Adekvatna kontrola proizvodnje u proizvodnom pogonu, objektima ili navedenim konstrukcijama daje veću uporabnu i sigurnosnu vrijednost, te značajno utječe na kvalitetu finalnog proizvoda. Od projektiranja i dizajniranja pa sve do finalnog proizvoda, naši iskusni bravari i monteri će uz tehnike rezanja, bušenja, brušenja, varenja, savijanja, spajanja i montaže stvoriti za vas baš ono što ste zamislili. Svojom odgovornošću, korektnim poslovanjem i poštovanjem rokova stekli smo veliki broj klijenata iz cijele Hrvatske, kao i iz susjednih zemalja. Kontaktirajte nas i provjerite zašto rastemo iz godine u godinu. Pili Mini Metal.